Obuka put do uspešnog preduzetnika Nacionalne službe za zapošljavanje. Namenjena je nezaposlenim licima koje žele da pokrenu sopstveni biznis. Deo je aktivnih mera zapošljavanja ove službe i jedan od uslova za dobijanje bespovratnih sredstava. U Paraćinu je šansu za dobijanje subvencije za osnivanje biznisa već na prvoj obuci iskoristilo više od 40 nezaposlenih osoba. Među njima je i onih koji se već bave nekom delatnošću. Već radim nešto sitno, neke uslužno pečenje ribe, to radim malo duže, pa sam sad mislio da to malo unapredim, da raširim, da radim kvalitetnije, bolje, više. U pitanju su stari zanati. Zanat se vodi pod bombonđi, ali tu su lizalice, luše, bombone, izrada ručno, tako da već se bavimo delimično tim, ali potrebno nam je i da bi bili regularni i zakonski i da bi sve to funkcionisalo još bolje. Na ovoj obuci nezaposlena lica su imala priliku da dobiju konkretne informacije o pravnom i ekonomskom aspektu preduzetništva, uslovima za otpočinjenje preduzetničke delatnosti, načinu registracije, porezima, doprinosima, kao i pomoć u izradi biznis plana kroz radionicu. Ono što je veoma bitno za nezaposlena lica koja žele da krenu u preduzetništvu jeste da treba da budu otvorena za sve nove informacije koje se odnose na promenu zakonskih propisa i na sve ono što se odnosi na obavljanje konkretne njihove preduzetničke delatnosti, naročito u današnje vreme kada se zakonski propisi veoma često menjaju, kada su novine značajne i kada se sve više ide ka elektronskom načinu poslovanja. Veoma je važna informacija da na portalu Poreske uprave sada mogu da na jednostavan način proračunaju iznos svog paušalnog poreza i na taj način da sagledaju i finansijski aspekt svoje preduzetničke delatnosti, odnosno onih obaveza kojih očekuju nakon registracije preduzetničke delatnosti. U 2019. godini uz pomoć subvencije za samozapošljavanje Nacionalne službe za zapošljavanje u Pomoravskom okrugu su 104 nezaposlena lica registrovala svoju delatnost. Najčešće registrovane delatnosti su delatnosti iz oblasti proizvodnje, koje se odnose znači na proizvodnju raznih predmeta od drveta, zatim proizvodnju PVC stolarije, zatim intelektualne usluge, kao što su knjigovodstvene agencije, kao što su advokatske kancelarije, zatim frizersko-kozmetičke usluge i tako dalje. Nezaposlena lica su u 2019. godini na osnovu subvencija za samozapošljavanje dobila po 200.000 dinara. Taj iznos će u ovoj godini biti nešto veći, najavljuju iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Do raspisivanja javnog poziva za dodelu ovih sredstava, kontinuirano će biti organizovane obuke za nezaposlena lica koja žele da pokrenu svoj posao, dok će im savjetnici za zapošljavanje biti na raspolaganju za sve informacije u vezi sa konkurisanjem i izradom biznis plana.